славен Бог наш, свак да сада и увек, и у векове векова. Амин. Свети Боже, свети крепки, свети безбрни, помилуй нас. Свети Боже, свети крепки, свети безбрни, помилуй нас, свети Боже. Sveti krepki, sveti bezbrni, pomiluj nas, slava Otcu i Sinu i Svetome Duhu, sada i uvek i u vekove vekova, amin. Presveta Trojice, pomiluj nas, Gospoda, čisti grehe naše, vladiko, otprosti bezakonja naša, sveti poseti i seli nemoći naše, imena Tvoga radi. Gospode, pomiluj, Gospode, pomiluj, Gospode, pomiluj. Pomiluj, slava Otca i Sine i Svetoga Duha, sada i u vekove vekova, amin. U ime Otca i Sina i Svetoga Duha. Amin. Otca i Sine i Svetoga Duha. Amin. Svjati mučenici, žedoge skradaše slovaše i vjenčaše sja, molite sja ko Gospodu, pomilovati sja duša našim. Slava Tebje, Hriste Bože, apostolom pohvalo, mučenikom radovanije, i že propovjed Trojica jedino slušnjaja. Hristos je među nama i jeste ljude. Hristos je među nama i jeste ljude. Hristos je među nama i jeste ljude. Sad uzmite tebi, pa evo možete ovo. Hrvamite na pola. Tako ističete da... Tako ističete da... Znamo se malo. Thank you.